Put od Mostine prema bolnici i Domu zdravlja ovih dana dobija svoje prave konture. Pogotovo druga i najzahtevnija deonica ove saobraćajnice od nekadašnjeg razvoja FAP-a pa do visećeg mosta preko Lima. Nakon 10 mjeseci rada postavljeni prvi metri asfalta na zadovoljstvo Pribojaca, ali i neimara puteva Užice. Jučer smo asfaltirali drugu poddeonicu na putu prema bolnici u dužini od 520 metara, to je znači prvi sloj BNS, debljine 6 cm, širine 6 metara. Kad završimo ovu poddeonicu 3, onda ćemo odjednom da završimo habajući sloj na obe poddeonice. A ova deonica bila je izuzetno građevinski zahtevna, jer je sa jedne strane brdo koje preti odronima, a sa druge strane reka Lim. Ipak, saobraćajnica je proširena po planu, zahvaljujući ugradnji tzv. Šipova od čak 14 metara, pa sada i sa pešačkom stazom sve izgleda kao jedna predivna galerija. Na ovoj poddeonici je odrađeno 287 šipova, armirano-betonska platna, naglavna greda, ivičnjaci, drenaže, propusti. Ima pešačka staza 1,25 m širine. Radovi uveliko traju i na trećoj poddeonici od nekadašnjeg ribarskog restorana pa sve do fabrike Polijester u dužini od oko 650 metara. I ovdje je došlo do naknadnih radova, odnosno ugradnje dodatnih šipova koji će obezbediti sigurnost i dugovečnost ove saobraćajnice. I na ovom delu bit će urađena pešačka staza također širine 1,25 metara. Na poddeonici 3 smo također odradili još dodatnih 73 šipa. Nastavljamo znači, na izradi armirano-betonskih platana, naglavne grede, vodovoda, kišne kanalizacije, ivičnjaka i na kraju asfalt. Radovi se odvijaju po planu. Iako ne bude nekih nepredviđenih okolnosti, potpuna rekonstrukcija ove saobraćajnice za Pribojce od izuzetnog značaja bit će završena i pre predviđenog roka od 22 mjeseca, najkasnije do kraja godine. Na taj način rešće se usko grlo u saobraćaju do pribojskih zdravstvenih ustanova i fabrike Polijester, gdje su se teško mimoilazila i 2 putnička vozila, o teretnim da i ne govorimo. Dok traju radovi, saobraćaj se reguliše semaforskom signalizacijom za izmenično propuštanje vozila. Ukupna dužina ove ulice je 1600 metara, a potrebna finansijska sredstva koja su uvećana zbog pomenutih naknadnih radova u potpunosti obezbeđuje država Srbija.